Na svečanoj sjednici Skupštine opštine Rogatica dodijeljena su opštinska priznanja kolektivima i pojedincima zaslužnim za razvoj opštine i unapređenje života njenih građana. Najviše opštinsko priznanje Povelja opštine Rogatica dodijeljena je mljekari Pađeni iz Bileće, koja od rogatičkih mljekara otkupljuje mlijeko od 2012. godine. Nenad Vuko je vlasnik i direktor mljekare Pađeni, zahvalio je opštini Rogatica za ovo visoko priznanje. Mislim da je zaslužni za sve ovo što smo do sada uradili kroz ovaj period su naši kooperanti sa područja opštine Rogatica i na ovaj način se još jednom zahvaljujem na predanom radu i načinu prepoznavanja života na selu i načinu na koji može da se na svoj način ostvari dohodak, da se normalno živi od svoga domaćinstva. Jedno od opštinskih priznanja dodijeljeno je i primarijusu doktoru Borši Stojanoviću, hirurgu u penziji, jednom od osnivača nekadašnje bolnice glavnog štaba Vojske Republike Srpske. Doktor Stojanović kaže, posebna mu je čast što je dobio opštinsko priznanje. Ovo priznanje opštine Rogatica za mene je posebno zadovoljstvo i čast, jer sam ja rođen na Borikama, znači po rođenju sam pripadnik ove opštine, tako da ovo priznanje mi mnogo znači. Više nego bilo kako drugo priznanje, da sredina iz koje sam ponikao me cijeni i priznaje i na taj način mi odaje priznanje. Ova opština Rogatica, kao i sve naše istočne opštine, nije Bog zna kako razvijena, ali u duši i su ljudi bogati i ne zaboravljaju da se zahvale onima koji su doprinijeli prosperitetu i razvoju ovoga kraja. Slavske svečanosti su i prilika da se sumiraju rezultati rada u periodu između dvije opštinske slave, naveo je načelnik opštine Rogatica Milorad Jagodić, istakavši da je tokom ove godine nastavljena realizacija projekata sa višegodišnjim rokom za završetak. To je vodovod Pješevica gdje treba da se Seljani Ćemanović i gdje treba da se reguliše, riješi voda za oko 200 domaćinstava. Znači to je jedan projekat koji je u nastavku i treba ove godine da ga završimo. Ove godine smo i nastavili sa gradskom tržnicom, znači to je jedan objekat koji evo zavređuje sigurno Rogatica da ima shodno broju stanovnika i ovim kapacitetima i potrebama koje mi iskazujemo za tu vrstu usluge. Znači to je nešto. Ove godine smo radili i u nastavku projekta za vodosnabdijevanje iz rijeke Bereg, znači to je prirodnim padom, bez ikakvih drugih pomoći, znači pumpi, struje i tako dalje. Pokušamo ove godine i da konkurišemo na jedan projekat, odnosno za sredstva koja bi bila povoljna za taj projekat, to je projekat oko 3,5 milijuna maraka, znači tad bi riješili za sva vremena ovo snabdijevanje vode prirodnim putem i pada. Drugo, ove godine smo značajno uradili i na novom naselju, znači to je ispod srednje škole, već je negdje oko 29 placeva je prodato građanima Rogatice, znači za izgradnju stambenih objekata. Radimo i ovih dana, privodimo kraju i projekat koji smo na Borikama planirali da uradimo, to je jedan izuzetno ambiciozan projekat, da tako kažem, to je vikend naselje. U toku je, jer nam to radi jedna kuća renomirana iz Banja Luke, znači i ovih dana ćemo završiti skupštinskom odlukom tu proceduru i onda idemo prema dodjeli tog zemljišta prema opštini da bi mogli to ići u konkurs da se to riješi. Ono što nam je još ovdje značajno bilo je da smo da radimo sad na projektu gradskog groblja, jer postojeće groblje je već napunjeno, idemo u produžetku gore. U tome dijelu i rekonstruišemo jedan put koji je dijelom bio asfaltiran, ali je propao. Znači i to ovih dana se završava. Završavamo jednu dionicu puta i glavne ulice, jer je naša glavna ulica tako se lociralo, da nam je ona i dio magistralnog puta M19, znači to putevi Republike Srpske i vlada, to srednje škole gore, znači nismo je do kraja završili, ali svake godine po jednu dionicu da i to završimo. Evo sad ovih dana imamo jednu lijepu vijest, posjeta predsjednika
tursko i kreditno aranžman koji treba da riješi pitanje ovog autoputa ili brze ceste od Beograda prema Sarajevu. To u svako od 30 varijanti koje su urađene 17. godine je rađeno na tome. Znači, gotovo svaka od tih varijanti zahvata područje opštine Rogatca. To je jedan izuzetno dobra vijest, kažem, koja će u nastavku obradovati ovaj prostor. Slavskoj svečanosti u Rogatici prisustvovali su brojni građani i gosti iz opština Sarajevsko-Romanijske i Gornjodrinske regije. Među zvanicama bili su i izaslanik srpskog člana predsjedništva BiH Boško Tomić i načelnik opštine Pale Boško Jugović. Čestitali su slavu rukovodstvu i građanima Rogatice uz želje da u narednom periodu bilježe napredak na svim poljima. Želim da čestitam praznik, današnje preobraženje opštini Rogatica, i ovo je prilika da se i prisjetimo onih koji su svoje živote dali za Republiku Srpsku. Jedan izuzetno veliki doprinos je dala brigada iz Rogatice. To su bili pravi borci, ja sam imao priliku zajedno sa njima da učestvujem u Sarajevsko-Romanijskom korpusu, odnosno u prvoj Romanijskoj brigadi. To su bili jako dobri momci, veliki borci, i čuvali su ovaj prostor, i zbog tih momaka i oni koji su dali života za Republiku Srpsku, treba da čuvamo Republiku Srpsku. To nam je daleko lakše i daleko jednostavnije u odnosu na ono što su oni dali za ovu zemlju i za ovaj naš narod. Evo, za preobraženje dan opštine Rogatica nalazimo se ovdje prije svega kod svog prijatelja, gospodina načelnika Jagodića, da čestitamo njemu i svim stanovnicima opštine Rogatica najradosniji praznik, da se sagleda šta je to infrastrukturno uloženo, a uloženo je mnogo. Rogatica je lijep gradić u kome je na području ove Sarajevsko-Romanijske regije i dijela koji gravitira istoku Republike Srpske ima potencijala, ima mnogo potencijala. Prilika je da se uradi još nešto dodatno da bi se prije svega mladi zadržali, i zato smo tu jedni drugim na raspolaganju da razmijenimo iskustva, da vidimo šta je to što se može dati kao doprinos da bi Republika Srpska opstala, prije svega zahvaljujući mladim i onima koji hoće i trebaju i moraju ostati na ovim prostorima. Zato je slava dan kada se okupljamo, kada smo svi zajedno tu, da se prisjetimo i odbrambeno-otadžbinskog rata i oni koji su dali svoje živote za Republiku Srpsku, ali da vidimo šta nam je budućnost. Mislimo da je budućnost u Rogatici dobra, da opštinska uprava radi posao kvalitetno, i ja im na tome čestitam. Slavske svečanosti u Rogatici počele su prije nekoliko dana brojnim kulturno-zabavnim i sportskim sadržajima.